Naučili smo kako nastaju mehanički talasi. Hajde sada da se upoznamo sa dva tipa mehaničkih talasa koji se prostiru kroz materijalnu sredinu. Prvi tip predstavljaju transverzalni talasi, kod kojih molekuli sredine osciluju u pravcu normalnom na pravac prostiranja talasa. Talas prikazan na animaciji se prostire s leva u desno, dok molekuli sredine osciluju gore-dole, pa je ugao između ova dva pravca 90 stepeni. Ovaj tip talasa se najčešće javlja u čvrstim supstancama. Drugi tip talasa se dominantno javlja u gasovima, a za njega je karakteristično da molekuli sredine osciluju u pravcu prostiranja talasa. Poremećaj, odnosno talas, se opet prostire sa leva u desno, ali u istom tom pravcu osciluju i molekuli sredine. Ovakvi talasi se nazivaju longitudinalni talasi. Hajde da se upoznamo sa nekim veličinama koje su karakteristične za talase. Za sve talase, ne samo za mehaničke. Pre svega, tu je talasna dužina, koja označava najmanju udaljenost između dve tačke koje osciluju na isti način, a obeležava se grčkim slovom lambda. Talasna dužina može da se meri između bilo koje dve tačke koje osciluju na isti način. Nije neophodno da početak talasne dužine bude istovremeno početak talasa. Merna jedinica za talasnu dužinu je metar. Broj talasa koji prođe kroz neku zamišljenu površinu postavljenu normalno na pravac prostiranja talasa je frekvencija talasa. Ako izbrojimo koliko je talasa prošlo kroz površinu i koliko je vremena proteklo dok smo brojali, možemo lako izračunati frekvenciju kao n kroz t, gde kada zamenimo izmerene vrednosti dobijamo frekvenciju od 0,5 Hz. Kompletna lekcija zajedno sa ostalim lekcijama iz ove oblasti je dostupna na sajtu fizičar.com u vidu online kursa.